Okovi simbolizuju informaciono ropstvo i informaciono robove. Platon je još pre 2500 godina genijalno vizionerski video šta će se dešavati i kako će vlastodržci narodom vladati narednih 2500 godina. Kako u Srbiji, tako i sa druge strane Drine. Republici Srpskoj na delu je koncesiono preuzimanje svih vrednih prirodnih resursa. Rudnika od strane kako zapadne, tako i istočne korporatokratije. Odmah po uspostavljanju okupacije, u prvim godinama 21. veka, krenulo se sa otvaranjem rudnika lignita. Stanari sa tendencijom da tokom godina eksploatacije lignita, engleska korporacija EFT na njemu izgradi termoelektranu i eksploatiše ga dok ima šta da se eksploatiše. To se i desilo. Rudnik je pretvoren u okupacijnu zonu ograđenim visokim žičanim ogradama iznad zakona i institucija sistema. 2016. godina, po prvi put u istoriji na teritoriji bivše Jugoslavije, otvorena je jedna strano okupacijana termoelektrana snage 400 MW koja celokupnu proizvedenu električnu energiju izvozi na tržište Europske unije. Za ovu stranu investiciju narod može da zahvali svojoj marionetskoj okupacijnoj vladi koja od samog otvaranja rudnika, a posebno od izgradnje termoelektrane, hvali ovu investiciju. Kolike su razmere pljačke nacionalnih resursa i izvlačenja kapitala iz RS, može se sagledati ako se ima u vidu tržišna cena električne energije i koliko je ta cena rasla od izbijanja pandemije, a posebno od početka specijalne vojne operacije poslednje 2,5 godine, kada je kilovat čas električne energije dostigao cenu od 0,30 evra sa tendencijom daljeg rasta. Ako termoelektrane godišnje efektivno radi 11 meseci, 333 dana puta 24 sata puta 400.000 kilovata, jednako je 3 milijarde 196 miliona 800.000 kilovat časova, ili izraženo u količini uglja, za parni kotao od 400 MW dnevna potrošnja je 12.000 tona. Ako to pomnožimo sa 333 dana, dobijamo 4 milijone tona godišnje potrošnju uglja u parnom kotlu termoelektrane. Ako količinu proizvedene električne energije izvezene na tržište Europske unije pomnožimo sa trenutnom cenom od 0,30 evra, dolazimo do 958,04 miliona evra za 11 meseci. Kapital od 958 miliona evra je iznos koji se samo po osnovu proizvedene električne energije za 11 meseci izvuče iz Republike Srpske sa rudnika Stanari. Ovome treba dodati prodaju uglja za termoelektrane u Obrenovcu i ostale prodaje u komercijalne svrhe. Narod kome domaće i strano investitorske krvopije isisavaju toliko krv, ne može da preživi. U Federaciji BiH je po istom principu ove godine koncesiono preuzet otet rudnik cinka u Varešu od strane engleske firme Likos. Najkvalitetnija ruda željeza na teritoriji Evrope u rudniku Ljubija kod Prijedora koncesiono je data kompaniji Mittal Steel. Ovaj rudnik je u SFRJ snabdevao željeznom rudom 4 željezare, Sisak, Zenicu, Nikšić i Smederevo, a postojao je i plan gradnje željezare na samom rudniku kod Prijedora koji je propao raspadom SFRJ. Takođe su date koncesije na čitav niz manjih rudnika lignita, kao i na obradivo zemljište i hidroenergetske potencijale. Sa razvojem električnih automobila u autoindustriji Evropske unije javila se potreba za proizvodnjom litijuma za baterije ovih automobila, budući da Balkan predstavlja sirovinsku bazu i izvore svih prirodnih resursa za Evropsku uniju i Kinu, zapadne korporacije su bacile oko na rudnike litijuma kako na području Jadra, tako i na Majevici i Ozrenu. Majevici i Ozren, branjeni i odbranjeni u najkrvavim ratovima sa muđahedinima 90-ih i bombardovanju NATO pakta 1995. predati su bez ispaljenog metka zapadnim korporacijama pod aktualnim režimom u Republici Srpskoj. Kada je u pitanju rudarenje litijuma, pogrešno je celokupan javni diskurs svoditi na ekološku ravan, a ne i na ekonomsku
i na probleme koji otuda proizilaze. Čak i da je to ekološki najčistija tehnologija rudarenja, kao što su u aktualnim studijama utice na životnu sredinu želi predstaviti, ostaje ekonomski problem. Otimačine rude litijuma u vreme kada cena litijuma na svetskom tržištu dostiže vrtoglave visine. Ruda litijuma za činije eksploatisane količine se nikada neće ni znati, daje se za neku mizernu koncesijnu rentu od 2%. Priča sa litijumom na Majevici počela je 2010. godine kada je dozvola za geološke istraživanja data firmi Litijum Balkan. Prema zakonu o koncesijama Republike Srpske za korištenje mineralnog resursa za metalične mineralne sirovine je propisana koncesiona naknada u iznosu od 5% prihoda iz obavljanja koncesijone delatnosti na godišnjem nivou, a uplaćuje se jednokratna naknada za dodelu prava u iznosu od 0,5% na predviđena kapitalna ulaganja. To javnost percepira kao izuzetno nisku u odnosu na ono što koncesionar dobija i uz to često ne poštuje ekološke standarde i na šta nadležne inspekcije najčešće žmire, a najbolji primjeri za to su rudnici u Bistrici i Mednoj. Kako republičke, tako i lokalne vlasti podržavaju projekat eksploatacije litijuma i asocijacije drugih elemenata, magnezijuma, bora, natrijuma, stoncijuma, kalijuma. Načelnik opštine Lopare je sve do kraja prošle godine javno lobirao za kopanje litijuma, govorio u televizijskoj emisiji pod nazivom Izazovi na BN televiziji da će otvaranje rudnika na Majevici zaposliti preko 500 radnika, da će to po osnovu koncesione rente višestruku uvećati lokalni budžet opštine koji iznosi 7,5 miliona konvertibilnih maraka. A onda je početkom 2024. godine promenio priču i preko noći postao zaštitnik životne sredine naroda, deklarišući se kao zaštitnik naroda. Treba imati u vidu da su ove godine lokalni izbori. Projekat Lopare je bor, litijumski istraživački projekat sa 1,5 miliona rude, čija se vrednost procenjuje na 10 milijardi dolara prihoda samo na jednoj lokaciji. Švajcarska firma Arcore je 2020. godine preuzela istraživačka prava, označivši potencijalne površine južno od mesta Lopare, iskopavši 8 bušotina. Arcor je angažovao renomirane svetske stručnjake u ovoj oblasti, CSI Global. Arcore je zatim ubrzo angažovao vrhunske strateške partnere koji su bili zaduženi za ekonomsku procenu u vezi sa dizajnom rudnika. Fluor je uspešno završio studiju o izvodljivosti za Arizona Bridge za bor litijumsko nalazište u Nevadi, veoma slično kao u Loparama u geološkom i mineralnom pogledu. Zemlja na Majevici proizvodi nešto važnije od zlata, resurs koji je potreban industriji, Evropi i celom svetu. P. Simić, magazin Tabloid.